se nalazi 18. grupa. Živojinović Maša, Jovanović Jana, Beginišić Lena, Ćostović Milica, Radojević Olga, Pajić Dunja, Marković Lena i Pavlović Nikolija. Na se nalazi prva grupa u disciplini 50 metara slobodno za muškarce. Milenković Stefan, Nikolić Jakov, Kraševin Evgenij, Čačić Viktor, Čirović Petar, Špoljanić Ilija, Božović Filip, Drpić Aleksa. Pomoćnik startera neka se javi druga grupa.